Ispijanje kafe u Republici Srpskoj je dio svakodnevnog rituala kojim se počinje dan. Ipak za mnoge građane ovaj napitak postaje luksuz jer je u marketima pola kilograma sad skoro 10 maraka. Prijedorčani dobro pamte ono vrijeme kad su za istu količinu kafe izdvajali 6 maraka. Kafa je nešto što je piće za koje se mi budimo ujutru, je li tako? Radujući se da popijemo taj prvi napitak. Ne znam da li će moći baš svaki piti, mada to malo, neko kaže to je ćef, ali to baš bez toga se ne može. Bar ja. Cijena kafe u ugostiteljskim objektima iznosi oko 2 marke. Ugostitelji ističu da na ovu cijenu ne utiče cijena kafe koja se koristi u domaćinstvu. Trenutna cijena kafe koju mi koristimo je 47 maraka kilogram. I ta cijena je već neki pola godine, znači kad je poskupila, mi smo tad digli kafu na marku 80, odnosno 2 sa mlijekom i šlagom, i ta cijena stoji, znači tu se ne dešava ništa već mjesecima. Tako da ovaj skok cijena ove kafe za kućnu potrošnju nas trenutno ne pogađa. Mi ne planiramo nikakve promjene. Na cijenu kafe, nažalost, ne mogu da utiču ni u inspektoratu Republike Srpske. Problem je, kažu, što na kafu nije ograničena marža. Za sve ostale robe, kao što je između ostalog i kafa, na snazi je slobodno formiranje cijena koje zavise od samih uslova na tržištu, od ponude i potražnje, a u konkretnom slučaju najvećim dijelom je sama cijena kafe uslovljena, da kažemo, nabavnom cijenom koja je trenutno, da kažemo, veća i raste zbog cijele ekonomske situacije. Nažalost, mi kao inspektori, odnosno Republička tržišna inspekcija, ne može uticati na ograničenje marže na kafu iz razloga jer, kao što smo rekli, ista nije na uredbi. U marketima se mogu naći pakovanja kafe od 380 grama po cijeni od oko 7 maraka.